Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović naveo je da Bijeljina tjesno sarađuje sa crnogorskim opštinama Andrijevica i Nikšić, što se najbolje ogleda kroz humanitarnu aktivnost našeg grada, odnosno izdvajanje sredstava za freskopisanje manastira u Župi Nikšićkoj, te višoslojnu saradnju sa opštinama Gračanica i Goraždevac na Kosmetu. Naše veze zajedno sa Kosovom i Metohijom, zajedno sa našom braćom u Crnoj Gori, moraju postati intenzivnije, jer je to i odraz našeg identiteta, našeg nasljeđa i svega onog što će omogućiti da se držimo zajedno, jer zajedno smo jači i u ekonomiji, zajedno smo jači i u kulturi i u obrazovanju, a zajedno možemo biti jači ukoliko se češće posjećujemo, prisnije sarađujemo. Zahvalivši na pomoći koju grad Bijeljina izdvaja za freskopisanje manastira u opštini Nikšić, predsjednik ove lokalne zajednice istakao je značaj kulturološke, ali i ekonomske saradnje i povezivanja. Mislim da smo stvorili brojne mogućnosti za naše opštine da u budućem periodu mnogo tješnije sarađujemo. Narod Republike Srpske i Kosova i Metohije povezan je posebnim nitima jer nas veže ista muka. Sve ono što ste vi prolazili godinama, mi još uvijek prolazimo, rekla je predsjednica opštine Gračanica Ljiljana Šubarić. O konkretnoj saradnji smo se već dogovorili na sastanku i smatram da na ovaj način gradimo mostove prijateljstva i da su ti mostovi neraskidivi i da će biti još čvršći i jači temelji na tim mostovima ako se budemo ovako sastajali. Gosti iz Crne Gore i sa Kosova i Metohije čestitali su građanima Srpske 9. januar, Dan Republike, uz želje da se slavi što duže.